Danas će na Univerzitetu u Tuzli po 23. put biti svečano otvoren ljetni univerzitet. O ovoj temi, ali i o upisima na Tuzlanski univerzitet, kao i o protekloj Balkanijadi, razgovarat ćemo u nastavku jutra u 7 sa profesorom doktorom Vedadom Pašićem, dekanom Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao i hvala na poziv. Evo, u 10 sati, dakle, svečanost otvorenja ljetnog univerziteta 23. po redu. Šta je to planirano za ovu godinu? Kada su u pitanju sadržaji, ali i učesnici? Ljetni univerzitet je jedna od najljepših tradicionalnih aktivnosti koja se održava na univerzitetu Tuzli već, kao što rekao ste, 23. put, 23. godinu za redom. To je jedna tradicija koju moramo i trebamo da nastavimo i u budućnosti, ako Bog da, također, naravno, i proširimo. Danas, na samome otvorenju, ćemo, između ostaloga, dati fokus i na, naravno, aktivnosti koje će se odvijati tokom ove naredne sedmice, koliko će trajati ovaj ljetni univerzitet, koji će uključivati primjera radi popularna predavanja, bilo da li iz umjetničkih ili naučnih disciplina, bit će veoma korisni stvari kao što su recimo pripreme nekih testove prijemne na univerzitetu Tuzli iz nekih predmeta koji možda nisu toliko još učenici i maturanti kao takvi utvrdili. Zatim niz popularno naučnih predavanja na bilo tehničkim, bilo humanističkim i društvenim fakultetima, ali ono što je pogotovo, vjerujem, će biti interesantno i široj javnosti, su sportske aktivnosti koje će organizovati naš Centar za sport, uključujući i Tuzlanskog Ironmana i još niz aktivnosti, kao što su recimo čak i plesna škola i tako dalje. Dakle, ljetni univerzitet će da bude jedna stvarno lijep način da se ne samo dakle družimo mi studenti, već da se univerzitet kao što i treba otvori prema cjelokupnoj javnosti Tuzle i Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine, a naravno i regiona. Na današnjoj ceremoniji otvaranja u 10 sati koja se dešava na rektoratu univerziteta u Tuzli, između ostaloga također će biti prezentovani nešto na čemu smo jako puno radili, a to su novi studijski programi također na univerzitetu Tuzli, gdje će svi fakulteti koji su doista dakle poslušali i želje kako zainteresiranih, tako i za poslodavaca, odnosno privrede, prezentovati nove studijske programe. Da, evo, o tim novim studijskim programima možemo kasnije nešto detaljnije. Sada vas želim pitati, ko su zapravo učesnici, koliko ih očekujete, iz kojih sredina dolaze? Ljetnog univerziteta. Da. Ljetni univerzitet je predominantno, naravno, lokalna manifestacija. Dakle, to su prije svega i njegova namjena da se ljudi iz ne samo dakle univerziteta, već lokalne zajednice uključe. Ali naravno, tradicionalno imamo i goste koji dolaze iz univerziteta, iz Bosne i Hercegovine, ali i iz regiona. Mi imamo inače jako dobro razvijenu međunarodnu suradnju i ovo je jedna od prilika da je, pod navodnim znacima, iskoristimo mogućnost da se sa našim dragim kolegicama i kolegama iz visokoškolskih ustanova, bilo iz Bosne i Hercegovine, bilo iz regiona, a Boga mi nekada veoma često i mnogo dalje od toga, Evrope i Amerike, susretnemo. Na ovome konkretnom ljetnom univerzitetu ćemo se ipak najviše fokusirati na našu lokalnu zajednicu. U ovome momentu je univerzitetu u Tuzli jako važno, pogotovo da pokaže poslije 40 i nešto godina svoga postojanja da je on sastavni dio i vezivno tkivo mnogo čemu cjelokupno društvene zajednice Tuzli i Tuzlanskog kantona. Da, sada možemo i o novim studijskim odsjecima. Šta je to planirano kada je u pitanju univerzitet za predstojeću akademsku godinu? Jako puno je došlo do reforme ove godine na univerzitetu Tuzli što se tiče studijskih programa. To je posljedica mnogih faktora. Naravno, glavni faktor jeste onaj da se odgovori na pitanje sve većega i većega, odnosno manjega i manjega, nažalost, broja studenata koji se upisuju uopšte na univerzitetu u Bosni i Hercegovini. Mnogi su tu, naravno, faktori najvažniji, ipak, nažalost, onaj čisto natalitetni, oko skoro 38, ako se ne varam, posto manje učenika uopšte u srednjim školama u zadnjih 10 godina na području Tuzlanskog kantona i generalno u Bosni i Hercegovini je takva situacija. Ali mi ne trebamo zbog toga biti ni na kakav način, dakle, indisponirani, niti u smislu
lojalne ili nelojalne konkurencije koja se također pojavila, ali je ključna stvar da Univerzitet u Tuzli pokaže odgovornost i da otvara nove ili reformira postojeće studijske programe kako bi mogli da odgovorimo na prije svega zahtjeve tržišta i da omogućimo našim mladim ljudima, kolegicama i kolegama da kroz 3-4 godine kad završe svoj studij prije svega imaju mogućnost zaposlenja u svojoj struci u Bosni i Hercegovini. Naravno, nikada nećemo nikoga siliti daleko od toga da ostane, ali da damo mogućnost, sam savršeno siguran da ogromna većina mladih ljudi želi i voljela bi ostati u Bosni i Hercegovini pod uslovom da imaju mogućnost da zarađuju svoj hljeb pod ovim nebom. Između ostalog, evo danas će biti prezentovani studijski programi sa 3 fakulteta. Biće dakle sa fakulteta ekonomije, ekonomskog fakulteta gdje će se prezentovati novi trogodišnji studijski program menadžmenta u turizmu. Sa filozofskog fakulteta će biti prezentovani novi studijski programi psihologija, pedagogija i politologija, što je nešto potpuno novo na Univerzitetu u Tuzli. Tu su međunarodni odnosi i pravo. I sa moga fakulteta, prirodno-matematičkog fakulteta, koji jako puno doista uradio u zadnjih godinu dana na reformisanju studijskih programa, će biti prezentovani novi studijski programi, dakle, matematike, fizike, hemije, biologije, te također potpuno novi studijski program turizmologije koji zajedno u konglomeraciji, da kažemo, sa ovim menadžmentom turizmu sa ekonomskog fakulteta također realiziramo. Važno mi je napomenuti također da pored toga na Prirodno-matematičkom fakultetu također pokrećemo i 3 potpuno nova usmjerenja u okviru ovih studijskih programa koje bi veoma interesantna bila, pogotovo u smislu zapošljavanja. To su na odsjeku za biologiju molekularna biologija, na odsjeku za hemiju, hemija okoline i kontrola kvalitete, jako aktuelna tema, te na odsjeku za matematiku, teorijska kompjuterska nauka. Da. Evo, kada već govorimo o novim studijskim programima, dobro je reći da su u toku i upisi. Dakle. Kada je počeo upis, odnosno kada su počeli i do kada zapravo svi potencijalni budući brucoši mogu predati dokumentaciju? Upis je dakle već počeo prošle sedmice, ali nažalost to je činjenica da mnogi još maturanti nisu do određenog vremena ni dobili svoje diplome, tako da očekujemo da će puno više prijava generalno biti tokom ove sedmice. Prvi upisni rok traje do 28.6. odnosno ovoga četvrtka, dakle još nekih, uključujući danas 4 dana, budući naši brucoši imaju priliku da se prijave na neki od studijskih programa, ali bih im također preporučio da iskoriste ovo vrijeme ukoliko se još nisu potpuno se odlučili da komuniciraju, kontaktiraju bilo koga, a jako je sada lako doći do informacija. Svi fakulteti sada imaju već odavno Facebook stranice, pored svojih web stranica, da komuniciraju i pitaju prije svega kolegice i kolege, neki koji su možda godinu dana ili 2 godine dana od njih stariji, kakve su njihova iskustva i da naravno komuniciraju sa studentskim službama i menadžmentima respektivnih fakulteta ukoliko imaju bilo kakva pitanja. Ja sam sasvim siguran da ćemo sa zadovoljstvom na njih odgovoriti kao što smo odgovarali i u zadnjim danima na jako puno upita vezano za to. Jako mi je važno reći da Univerzitet u Tuzli doista poziva sve mlade ljude da se ne kockaju sa svojom budućnošću u smislu dakle, izbora studija i da obavezno jako dobro promisle šta je to ono što žele da studiraju i ono što će realistično da ih zadovolji i u profesionalnom i u personalnom smislu i da jako, jako, jako dobro odvažu odluku koja će na kraju krajeva da mnogo čemu upravlja sa njihovim budućim životom i jedna od najvažnijih odluka koju će ikada napraviti. Dobrodošli su naravno na Univerzitetu Tuzli sa zadovoljstvom. Da, kada su u pitanju prijemni ispiti, kada su oni planirani, oni će ove godine biti eliminatorni ili tako? Da, to je, mislim, jedna stvar koja se, nažalost, pokazala prošle godine neadekvatnom u smislu, dakle, ukidanja te eliminatornosti. Mnogo je, međutim, olabavljen, da kažemo, u odnosu na prošle godine, 20 je sada bodova, odnosno 50% se zahtijeva da se uspije, dakle, ostvariti na prijemnim ispitima, ali to je više stvarno realno ukoliko bi se oni koji nisu, evo ovo malo prije spominjano, baš realistično odlučili, već su onako malo realno turistički došli na, a takvi nema puno, na univerzitet,
već da, dakle, oni koji su se doista pripremili, koji su učili tokom svojih školskih dana, neće sasvim sigurno imati nikakvih problema sa samim prijemnim ispitom. Prijemni ispit je planiran na svim fakultetima 3. jula, to je, dakle, za 8 dana. Da, dakle, to je ponedeljak, sedmice, da. Utorak. Utorak, a na akademiju, koliko se ne varam, traje samo 2 dana na Akademiji dramskih umjetnosti. Je malo specifičnija tu situacija, ali tu nema ni puno kandidata, pa će se oni lako oko toga dodatno informisati. Ali generalno, dakle, na svim fakultetima očekujemo da će se rang liste objaviti već preliminarne 4. jula. Svakako sljedeće sedmice. Da, svakako. Evo, ja svim budućim potencijalnim brucošima želim mnogo sreće, a vas želim pitati kako je protekla Balkanijada. Evo, mi smo propratili samo manifestaciju, otvaranja naravno i nekoliko sportskih aktivnosti, pa vas želim pitati, evo, zamoliti da sve to sumirate. Da, mislim, to je jedna stvarno odlična aktivnost koju je Studentski parlament Univerziteta u Tuzli ove godine veoma uspješno u naravno saradnji sa partnerima realizirati. Šta reći, meni, ja sam tako rekao na društvenim mrežama kada između ostalog sam imao čast i zadovoljstvo da budem tu na otvaranju i da budem onaj koji će oficijalno otvoriti tu manifestaciju i kako sam rekao, ako nema veće časti niti priznanja nekom profesoru nego kad njegovi studenti zovnu da učestvuju u nečem tako lijepom, a da nisu u obavezi da to urade. Bilo mi je stvarno drago zbog toga. Jako je lijepo sve proteklo, u najboljem mogućem redu. Mnogo više od toga. Dakle, sama činjenica da su se na jednom mjestu našli studenti i studentice svih javnih i ne samo javnih, dakle, univerziteta, visokoškolskih ustanova iz Bosne i Hercegovine i regiona. Ali, dakle, kada su bili tu mladi ljudi iz Bihaća, iz Mostara, iz Sarajeva, istočnoga Sarajeva, Zenice, naravno, Tuzle, i da se ne naljute ukoliko sam koga propustio, najvažnije je da se takve manifestacije iskoriste za izgradnju naše buduće akademske zajednice koju ti mladi ljudi predstavljaju. Dakle, samo međusobnim razgovaranjem, međusobnim druženjem, međusobnom ljubavlju na kraju krajeva koja se gradi kroz ovakve aktivnosti, a sport je jedno od najvažnijih vezivnih tkiva uopšte u društvu kao takvom, jeste moguće da prije svega ti mladi ljudi ne ponove greške prethodnih generacija, da jako dobro, naravno, poznaju svoju historiju kako ne bi ponovili te iste greške, ali da istovremeno ne robuju toj prošlosti, već da grade jednu bolju i svjetliju budućnost, a cjelokupne ove aktivnosti koje su trajale tokom ta 2 dana su doista pokazale da jeste to tako i da ćemo biti u mogućnosti očekivati tu, ja se nadam, ljepšu i svjetliju budućnost koju su ti mladi ljudi, odnosno koju će ti mladi ljudi izgraditi. Da, evo, iako je sport bio u drugom planu, moram tako reći, u prvom planu je bilo to druženje i povezivanje, ipak za kraj vas želim pitati ko je ostvario najbolji uspjeh, ako se može reći. Ja mislim da su svi ovdje bili pobjednici. Nije ovdje imperativ bio pobjede ni u jednom od takmičenja sami, tako da ne bih, naravno da smo svi navijali za naše. Svakako, u to ne sumnjam. Ali to je, u svakom slučaju, najvažnije bilo u ovom cijelom, s jednom finom festivalu sporta i druženja učestvovati, a ne toliko pobjeda, tako da ostavimo to ipak za statistike unutar ovakve jedne manifestacije pobjednici su doista bili svi. Da, ovo je bila 3. Balkanijada. Pretpostavljam da ste ostavili onu kopču i za 4. S obzirom da su protekle 3, evo već i 3. protekle. Ja sa svoje strane i siguran sam sa strane univerziteta mogu reći slobodno da ćemo narednim godinama potruditi se da to bude i tradicionalna manifestacija. Generalno ta suradnja, međuuniverzitetska suradnja i međunarodna i međuuniverzitetska i lokalna suradnja su jedna od imperativa bržega razvoja cjelokupne, dakle, i nauke i obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Takve stvari kao što je Balkanijada to i omogućavaju, između ostaloga, ali je jako važno prije svega otvoriti vidike našim studenticama i studentima da vide da jako je lako sada ovih dana, postali smo jedno globalno selo. I jako je važno da te svoje vidike otvaraju, da putuju, da se druže, ali istovremeno naravno da nadati se u saradnji sa nama
ostvaruju i uspiju da ostvari svoju budućnost ovdje u Bosni i Hercegovini. Evo, ja se nadam da će sve više i biti tako. Vama želim mnogo uspjeha u nastavku realizacije vaših aktivnosti. Hvala vam što ste bili gosti jutra u 7. Hvala vama najljepša na pozivu. Poštovani gledaoci i slušaoci, bio je ovo profesor dr. Vedat Pašić, dekan Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Hvala i vama za pažnju. Budite i dalje uz jutro u 7. Vodimo vas na zbivanja iz kulture.